Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić sa saradnicima posjetila je danas Ovčarsko-Kablarsku klisuru i Međuvršje, gdje je na pristaništu predstavljen projekat izmuljivanja jezera. Prisustvovali su i predstavnici vlade Mađarske kao i kompanija koja će raditi na ovom projektu. Posjeta je nastavljena obilaskom Ovčar banje i prirodnjačkog centra koji je danas svečano otvoren. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić prilikom posete Ovčar banji i otvaranja Prirodnjačkog muzeja zaključila je da se proces revitalizacije Ovčarsko-Kablarske klisure odvija predviđenom dinamikom. Za 16 mjeseci u ovo područje uloženo je oko 200 miliona dinara. Kada zajedno radimo sa lokalnom samoupravom, imamo jednaku viziju, ukrstimo budžete i krenemo u implementaciju. U tom smislu je sve ovo što smo uradili u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri i u Ovčar banji zaista jedinstven projekat. Nikada do sada vlada nije radila na taj način. Uvijek je viziju imalo jedno ministarstvo ili drugo ministarstvo ili grad, pa traži podršku od države, pa onda država da podršku za nešto, ne da podršku za nešto drugo i ne delimo tu viziju. Ovo je prvi put da smo seli svi zajedno, napravili viziju, prioritete, stavili sve novce koje imamo tu na jedno mesto i krenuli implementaciju. I vidite šta smo uspeli da uradimo. I to u ovom trenutku samo se nešto više od 200 miliona dinara. Za 2022. godinu smo budžetirali otprilike 500 miliona dinara, tako da nastavljamo da implementiramo ovu viziju. Prioritet u narednom periodu biće izgradnja RH centra i realizacija projekta izmuljivanja jezera Međuvršje, istakla je Brnabić. Projekat koji će biti blizu 40 miliona evra, ali opet tako to dođe, ta cifra kada imate stvari koje ne radite od 1954. godine. Mi smo odgovorna vlast, želimo da te stvari uradimo, želimo da doprinesemo i zaštiti životne sredine i lepoti turističkim potencijalima Srbije. U planu je i izgradnja energane na biomasu u kojoj će se mulj iz jezera pretvarati u energent, što će doprineti ekološki zdravijoj sredini zaštićenog područja. Radimo i dalje, imat će puno još posla, ali ja znam da će u naredne 3 godine Ovčar banja biti i cela Ovčarsko-Kablarska klisura biser Srbije i Balkana. Bio je do sada, ali zaista dosta decenija zapostavljen. Naravno, u parcelaciju izgradnje saobraćajnica i mosta preko reke Zapadne Morave, koji također u završnoj fazi, i naravno izgradnja istih da bi mogli i levu i desnu obalu Zapadne More, odnosno Lučansku i Čačansku stranu da spojimo, i nastavak naravno prema vrhu Ovčara, koji je također lepotica. Pored 10 manastira, srednjovekovnih manastira u kojima postoji monaški život, imamo i nekoliko isposnica, imamo u planu već ove godine da rekonstruišemo i 3 viseća mosta, dosta planova, naravno da će kruna svega biti izmuljavanje jezera i permanentno na tome radimo sa mađarskim partnerima. Ovčar banju ovom prilikom obišla je i ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović, koji je podsjetio na značaj izgradnje saobraćajnica u Ovčar banji. Infrastruktura je preduslov da bi svaka zemlja mogla da pokaže ono najbolje što ima u njoj. Ono najbolje što jedna zemlja ima su ljudi i priroda. U toj sinergiji izlazi višak vrednosti. U toj sinergiji se stvaraju čuda. I mi moramo da završimo ovaj projekat kako bi obezbedili veći broj poslova i kako bi sačuvali prirodu. Ono što je novina jeste svakako da smo proglasili i prvi stepen zaštite u određenim predelima. A to i najbolje možete da vidite i zahvaljujući ovim eksponatima koji se danas nalaze ovde u Prirodnjačkom muzeju, što je bio neophodan i prvi stepen zaštite. Meni je danas pripala izuzetna čast da zajedno sa predsjednicom vlade i gradonačelnikom otvorim Prirodnjački muzej. Mogu slobodno reći i muzej ekologije, dakle jedan od prvih koji ima i posebnu simboliku, pošto je na ovom prostoru u prethodnom periodu bila osnovna škola. U Ovčar banji otvaranjem Prirodnjačkog centra stvaraju se uslovi za održavanje rekreativne nastave i različitih radionica koje će omogućiti upoznavanje dece sa biljnim i životinskim svetom ovog kraja.
Ono što je najvažnije što smo obećali, to smo i ostvarili. Predstoji nam zaista jedan veliki posao kako bi Ovčar Banja i Ovčarsko-Kablarska klisura bila jedna od najboljih destinacija ne samo u Srbiji, već i na Balkanu. Na realizaciji projekta revitalizacije Ovčarsko-Kablarske klisure od februara 2021. godine, kada je formirana međuresorna grupa Vlade Srbije, radili su predsjednica Vlade Republike Srbije, Ministarstvo turizma i telekomunikacija, Ministarstvo za zaštitu životne sredine, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, zajedno sa relevantnim institucijama grada Čačka.